Bosna i Hercegovina je još pod utiskom sinoćnjeg slavlja nakon pobjede naše fudbalske reprezentacije od 4-1 u Zenici nad ekipom Lihtenštajna. Iako ova pobjeda znači korak bliže svjetskom prvenstvu u Brazilu naredne godine, hiljade ljudi širom naše zemlje spontano su prošle noći izašle na ulicu da slave. Do odlaska u Brazil Zmajevima predstoji još jedan posljednji test u Kaunasu protiv reprezentacije Litvanije. Utakmica se igra 15. oktobra, nadamo se dobrim vijestima. Više o uspjehu naših reprezentativaca nešto kasnije u sportskom bloku.